Na lokaciji u neposrednoj blizini nadvožnjaka između Starih Banovaca i Nove Pazove počeli su pripremni radovi na izgradnji dugo čekane i za stanovnike opštine Stara Pazova veoma bitne petlje sa isključenjima na autoput E75. Lokalna samouprava i Direkcija za izgradnju su 3 godine pokušavali da izdejstvuju sve potrebno da bi se petlja izgradila. Mogu da kažem da smo presrećni iz mnoštva razloga. Kao prvi, ovo je izlazak, jedino mesto koje nema izlazak sa autoputa od Beograda do Novog Sada je Nova Pazova i Stari Banovci, a u samoj Novoj Pazovi se nalazi preko 100 firmi. Otvorena nova 4. industrijska zona gde se već nalaze firme Delta Transportni Sistem i Deleze, gde Lidl počinje svoj objekat i gde je apsolutno neophodno da se ova petlja uradi, da teški kamioni ne bi išli kroz naselja Nove i Stare Banovce i Novu Pazovu. Putevi Srbije finansiraju ovaj projekat, potpisali su ugovor sa firmom Ratko Mitrović MBA iz Beograda, vrednost radova je 188 miliona, a ovo što vidite, što je počelo da se radi, to su pripremni radovi i izmeštanje gasovoda, zašto je direkcija potpisala ugovor sa Srbijagasom. Pored toga što će doprineti privlačenju novih investitora, a samim tim i dodatnom privrednom razvoju opštine Stara Pazova, petlja Nova Pazova će mnogo značiti i građanima opštine koji svakodnevno putuju za Novi Sad ili za Beograd. Jer u ovom projektu se priča od kada je napravljen ovaj deo autoputa i reću evo u svojstvu građana, ne kao predsjednika Savjeta mjesne zajednice Nova Pazova, jednu veliku zahvalnost i ovo je jedno proširenje Nove Pazove, Banovaca, uopšte cele opštine Stara Pazova. Još jedna veoma bitna uloga buduće petlje je povezivanje 2 autoputa Beograd-Novi Sad i Beograd-Zagreb. Radovi na izgradnji petlje trebalo bi da budu završeni najkasnije do kraja ove godine.